Razdvajanjem jedne obitelji iz Dallasa započela je noćna mora. Otac je uspio pobjeći, dok je njegovu suprugu i dijete odveo diler drogom. FBI agenti su se borili s vremenom tijekom potrage za taocima i njihovim otmičarem. Trupla koja su pronalazili odvela su ih do Gina Camacha. Majka i sin su oteti. Pasivni promatrač je ubijen. Takvo je nasilje uzdrmalo mirno teksaško susjedstvo i dovelo na vidjelo djelovanje narkokartela kojem je posao cvjetao ondje gdje se najmanje očekivalo. Ja sam Jim Kellstrom, bivši načelnik FBI ureda u New Yorku. FBI agenti na terenu radili su na prodiranju u tajno narko podzemlje, na otkrivanju onih koji su dio njega i na uništavanju kartela. U proljeće 1988. narkotici su se infiltrirali u radničku klasu u Dallasu. S pojavom trgovine drogom došlo je i do porasta broja pljački i provala. Neke obitelji su se odlučile iseliti s područja gdje je stopa zločina bila visoka, u mjesto koje se zvalo Pleasant Grove. Sam Wright, njegov trogodišnji sin Andre i njegova supruga Evelyn Banks pronašli su utočište u tom mjestu. Rano, 20. svibnja 1988. pucanje pokvario jutarnju tišinu. Na zaprepaštenje jedne svjedokinje, 4 naoružanih muškaraca pojavila su se iz kuće Wrightovih, gurajući članove obitelji prema autu. Sam Wright uspio je oteti se otmičarima i pobjeći. Susjeda koja je vidjela incident otrčala je kući javiti vlastima što se događa. Za to vrijeme Wright je odjurio iza kuća da bi izbjegao bandu. Ali pomoć nije mogla stići do trenutka kada je banda ugurala Wrightovu obitelj u auto i nestala. Detektiv Jerry King javio se na poziv za pomoć. Kada smo stigli, primijetili smo da se radi o drvenoj kući, dvokatnici. Prišli smo ulazu i primijetili smo da su rešetke bile postavljene oko veranda ispred kuća. Navodno je lokot na vratima bio odvaljen. Bilo je čudno što se Wright još uvijek nije javio detektivima, a misterij vezan uz događaj tog jutra postao je još veći onog trenutka kad su detektivi ušli u kuću. Policija je pronašla truplo mladog muškarca koji je ležao u lokvi krvi s licem okrenutim prema podu. Žrtva je bio 25-godišnji David Wilburn. Rupa na Wilburnovom zatiljku bila je dokaz da se radilo o pucnju iz neposredne blizine, onako kako se to radi kod smaknuća. Kasnije tijekom obdukcije pronađeni su komadići metaka, ali policija na mjestu zločina nije pronašla oružje kojim je ubojstvo počinjeno. Istražitelji su bili temeljiti i skupili su sve što je ostavljalo dojam da može pomoći u istrazi. Također su pokušali uzeti otiske prstiju, no pronašli su samo otiske stanara. Vani je policija otkrila da je netko prerezao telefonsku žicu. Na mjestu zločina pronašli su malo toga što bi im ukazalo na počinitelje i njihove otete žrtve. Detektivi su razgovarali sa susjedom koja je nazvala broj hitne službe, nadajući se da će im ona moći dati neke odgovore. Iz razgovora su otkrili da je Wilburn, čovjek kojeg su pronašli na mjestu zločina, bio nećak Sama Wrighta, ali ona nije poznavala nikoga tko bi želio smaknuti Wilburna.
Saznali smo iz razgovora sa svjedocima da se ispred kuće zaustavio bijeli auto marke Lincoln Continental. 4 muškarca su izašla iz auta i ušla u kuću. Jedna osoba je otišla iza kuće da bi navodno prerezala telefonske žice i čuvala stražnji ulaz. Detektivi su isto tako saznali da je čovjek južnoameričkog porijekla koji je vozio Lincoln već ranije u nekoliko navrata posjećivao Sama Wrighta, ali nitko nije prepoznao druge ljude. Istražitelji su još uvijek razmišljali o važnijem pitanju, a to je gdje je Sam Wright i zašto još uvijek nije kontaktirao vlasti u vezi s otmicom njegove obitelji. Majka i njezin 3-godišnji sin nalazili su se u rukama ubojica. Detektiv King i njegovi ljudi znali su o čemu se radi. Smatrali smo da je vrijeme veoma bitan faktor u pronalaženju otetih s obzirom da se radilo o nedužnom djetetu. Policija grada Dallasa pozvala je FBI. Slučaj je dodijeljen specijalnome agentu Joseu Figueroi. Svaki put kad primimo informacije o otmicama, to po našim standardima postane prioritetan slučaj, pogotovo kada se radi o djetetu. Ne čekamo 24 sata da bismo reagirali. Figueroa je počeo tražiti Sama Wrighta. FBI je saznao da je Wright već 3 godine u bijegu nakon što je izbjegao kaznu zbog droge. To je bio razlog zašto je Wright, izbezumljeni otac, i dalje bio u bijegu i zašto se nije obratio policiji. Ali on je bio potreban FBI agentima da bi mogli napredovati u istrazi i da bi mogli pomoći njegovoj supruzi i djetetu. Sumnjajući da se Wright skriva negdje na tom području, agenti su pročešljali Pleasant Grove i razgovarali sa susjedima. Preplavili smo to cijelo područje s našim posjetnicama i razgovarali sa svima tražeći nekoga tko bi stupio u kontakt sa Samom Wrightom da mu prenese poruku da kontaktira FBI ured. I kao što su se nadali, jedna od Figueroinih posjetnica našla je svoj put do Wrighta. Otac, koji je bio u panici, nazvao je FBI. Tražio je jedinu osobu koja je mogla pomoći njegovoj obitelji, a to je bio agent Figueroa. Tess Bailey radio je s Joseom Figueroom u FBI-evoj jedinici za nasilne zločine u Dallasu. Sam je rekao Joseu da se muškarac koji je počinio taj zločin zove Gino i da ga zna samo pod tim imenom. Isto tako mu je rekao da ga je prije nekoliko mjeseci uhitila policija iz grada Mesquita zbog ubojstva koje je počinio u dolini Rio Grande. Sam Wright odbio je doći u FBI ured, ali je obećao da će ponovno nazvati. Do tog trenutka agenti su imali samo jedan trag, a to je bilo ime Gino. Otišli smo do policije u gradu Mesquitu i našli smo se s kapetanom Larryjem Spragueom. Larry nam je rekao, točno znamo o kome govorite. Govorite o Ginu Camachu. 33-godišnji Gino Camacho bio je poznati trgovac drogom, čije su velike pošiljke marihuane dijelile i štitile male bande nasilnika. Isto tako se znalo da ima djevojku koja se zvala Wanda Jackson. U nedjelju 22. svibnja, samo 2 dana nakon otmice, agenti su ušli u trag Wandi Jackson. Pitali su je gdje se nalazi Gino Camacho, ali ona je odgovorila da nema pojma gdje se nalazi osumnjičenik. Tvrdila je da nije vidjela Gina tjednima. Da je FBI imao Wrighta u pritvoru, možda su mogli pregovarati s Vandom da bude posrednik i da navedu Camachoa na pomisao da će mu platiti za taoce. Trebali su privesti Sama Wrighta. Kad je Wright nazvao sljedećeg dana, pripremili su prislušni uređaj da bi otkrili s kojeg telefona zove. Okay. What does he look like? Come on, man, I don't have time to talk. Come on, put somebody on there. Do you know his name? Okay. Kad su saznali adresu gdje se nalazila govornica, javili su timovima na terenu.
Wrighta su pronašli kako još uvijek telefonira. Nisu odmah krenuli u akciju. Iako je bio očajan tražeći svoju obitelj, Sam Wright je bio osuđivani trgovac drogom, čovjek koji je bježao pred zakonom. FBI nije znao koliko će otpora pružiti da bi izbjegao uhićenje. Agenti su primijetili da neki čovjek čeka bjegunca u autu. Wright je isto tako mogao imati neke druge ljude u blizini. Agenti su željeli smanjiti rizik nasilnog otpora Wrighta i bilo kojega od njegovih suradnika. Kada su bili sigurni da Wright i njegov vozač nemaju druge pomagače, agenti su krenuli u akciju. Wrighta su uhitili i odveli u pritvor. Agenti Bailey i Figueroa započeli su ispitivanje. Wright je opisao što se dogodilo 20. svibnja 1988. Tog je dana Wright zabavljao svog malog sina Andrea. Njegova supruga Evelyn sjedila je sama u prizemlju. Bili su u žalosti. Wrightova je mama nedavno umrla. Čekao je nečaka Davida Wilburna, koji ih je trebao odvesti na sprovod. Wright je gledao kada će Wilburn stići, zato što posjetitelji nisu mogli ući na prednja vrata. S obzirom da je bio bjegunac, Wright je postavio protuprovalne rešetke oko verande, smatrajući da će one zaštititi njegovu obitelj. Ali rešetke nisu mogle zaustaviti ljutnju Gina Camachoa. Bez upozorenja, 4 muškaraca su upala u kuću, mašući automatskim oružjem. Osoba za koju je znao da se zove Gino urlala je da želi da mu vrati novce koje mu je dugovao. Wright se zakleo da nema te novce i molio ga je za milost. U tom je trenutku stigao Wrightov nećak David Wilburn. Iako je bio krupan muškarac, Ginovi ljudi su ga brzo savladali. Wright je opisao svog nećaka kao nježnu osobu, koja nikada nikoga ne bi povrijedila. Gino je vikao da je on došao obaviti posao. Da bi to dokazao, stavio je pištolj kalibra 357 na Wilburnov potiljak. Sekundu kasnije, jedan metak bio je dovoljan da ga usmrti. Wright je bespomoćno gledao beživotno tijelo svog nećaka, koje se obrušilo na pod nedaleko od njega. Sam Wright je očajnički želio pomoći vlastima, no zakleo se da nema više informacija koje bi mogle pomoći istražiteljima u lociranju njegove obitelji. Da bi ubrzali slučaj, policija grada Dallasa i FBI dogovorili su kakvu će medijsku kampanju plasirati. Okružne novine i televizijske stanice objavile su fotografije Camachovog lica. Vlasti su tražile od građana da se jave s bilo kakvim informacijama o tome gdje bi se osumnjičenik mogao nalaziti. Ta je kampanja urodila tajnom dojavom od jednog sumnjivog izvora. David Munoz, sitni diler, nazvao je FBI. Munoz je tvrdio da je prepoznao otmičara na vijestima. Rekao je da ima informacije koje bi mogle koristiti istrazi. Munoz je ugovorio da se nađe s agentom Baileyem u motelu u Dallasu. Rekao je da zna tko su bili Camachovi suučesnici. Čak je ponudio da preda Camacha FBI-u. Ono što je Munoz planirao napraviti bilo je preuzeti Camachove dugove vezane uz drogu i druga njegova poslovanja, a želio je da se mi pravimo kao da to ne vidimo.
Rekli smo mu, neće ići. S obzirom da baš i nije imao veze s ovim slučajem, Bailey nije uhitio Munjoza. Unatoč tome, FBI agent je uspio izvući jedno ključno ime, Eddie Blaine Cummings. Na ulici su znali Cummingsa pod nadimkom Brzi Eddie. Utvrdili su da je bio u zatvoru s Ginom Camačom. Cummings je trenutno bio na uvjetnoj kazni. Pokušali smo locirati Cummingsa da bismo s njim obavili razgovor, no otkrili smo da je uhvatio maglu. Tako da smo kontaktirali odjel za uvjetne kazne da izdaju nalog zbog kršenja uvjetne kazne. Specijalni agent Figueroa je prilikom pretraživanja noćnih klubova na tom području imao dva imena, Gino Camacho i Brzi Eddie. Camacho je bio tip osobe koja je izlazila u topless barove diljem okruga Dallas. Tako da smo mi počeli odlaziti u svaki bar na području grada Dallasa. Oboružani fotografijama Camacha i Brzog Eddija, Figueroa je pronašao vlasnika bara, koji ih je nedavno vidio kako zajedno ulaze u bar. Vlasnik je čuo Brzog Eddija kako govori o ručku koji je bio ugovoren za sljedeći dan u gradu Lotonu, 3 sata vožnje od Dallasa. Tim za uhićenja sastao se na parkiralištu restorana u Oklahomi. Plan je bio pričekati Brzog Eddija. Istražitelji su bili spremni za napad. Brzi Eddie je do sada bio njihova najbliža veza s Camačom. Kad su se vrata otvorila, tim za uhićenja krenuo je ščepavši Brzog Eddija prije nego što imao mogućnosti pobjeći. Jedan suradnik Camačove bande je sada bio u pritvoru. Agenti su se nadali da će ih Brzi Eddie dovesti bliže majci i sinu koji su nestali. U ljeto 1988. agenti FBI-a iz Dallasa tražili su nestalu majku i dijete, koje je otela narkobanda. Brzi Eddie, suradnik bande, sada je bio u pritvoru. Tijekom ispitivanja, Brzi Eddie je nijekao da ima išta s otmicom u Dallasu. No na kraju im je rekao ono što je znao u vezi s tim zločinom. Ovo je bio prvi put da smo zaista saznali tko je sve bio u to uključen. Sva imena onih koji su to jutro sudjelovali u otmici. Brzi Eddie je ukazao na Camacha i još dvojicu članova bande, Juana Jacksona i Davida Cooka. On i David Cook su odrasli zajedno u gradu Stanvillu pokraj Dallasa. Koliko je Brzi Eddie znao, Cook se najvjerojatnije vratio u rodni grad. Baileyu i Figueroi je trebao Cook, jer su vjerovali da bi ih taj trag mogao dovesti korak bliže Camachu i majci i djetetu koji su nestali. Potražili su neku kontakt osobu u Stephenvillu i pronašli detektiva Dona Millera. Kontaktirao sam Dona Millera i rekao sam mu da imamo nalog za Cooka u vezi s otmicom. Rekao sam mu da se radi o veoma osjetljivoj istrazi i tražio ga da o tome nikome ne govori i da vidi može li pronaći Davida Cooka u Stephenvillu. Don nam je dao do znanja da veoma dobro poznaje Davida Cooka. Miller je pronašao osumnjičenika koji je radio u obiteljskoj trgovini mješovitom robom. Detektiv će ga zadržati dok ne stignu agenti. Miller je upozorio Cooka da bi bilo najbolje da surađuje s FBI-em. Sada je jedan član bande koja je otela Evelyn i Andrea Banksa bio u pritvoru. FBI je bio jedan korak bliže Camachu i nestalim osobama. Agenti su odjurili u Stephenville u nadi da će ih David Cook odvesti do Camacha i njegovih talaca. Odlučio je pomoći istražiteljima na tom slučaju u nadi da će dobiti manju kaznu. Tijekom 2 dana ispitivanja Cook je izložio svoju verziju događaja.
Tog jutra, kada se dogodio napad, Camacho je pokupio Cooka i još dvojicu suradnika. Rekao je da idu po neki dug. Camacho je Samu Wrightu dao marihuanu u vrijednosti od $20,000 da je proda, ali je Wright tvrdio da mu je ta droga ukradena. Camacho se zakleo da će vratiti svoje novce. Član bande Juan Jackson je otvorio torbu i počeo dodavati oružje. Među oružjem su se nalazili i automati i pištolj kalibra 357. Camacho je poslao drugog člana bande, Larrya Merrilla, iza kuće da presječe telefonske žice. Juan Jackson je prerezao lokot na protuprovalnim rešetkama, dok su David Cook i Camacho čuvali stražu. Upali su na ulazna vrata i zatekli su Evelyn Banks u dnevnoj sobi. Camacho i njegovi ljudi su pretražili kuću sa otkočenim oružjem. Banda je okupila prestravljenu obitelj u dnevnoj sobi. Bijesni Camacho je rekao da će svi umrijeti ako ne budu surađivali. Camacho mu je rekao da stavi dijete na sofu pored majke i ako će se dijete micati ili stvarati neke probleme, neka ga ubija. Gino je počeo vikati da želi svoje novce. Govorio je da su ga prevarili, kako se nisu prema njemu odnosili s poštovanjem i da želi da mu vrate njegove novce, i to istog trenutka. Tijekom tog vikanja netko je pokucao na vrata. Prvo što je napadačima palo na pamet je da su susjedi pozvali policiju. Camacho i Jackson su zauzeli položaje, spremni za pucnjavu, jer su mislili da je policija s druge strane vrata. Kada je David Wilburn ušao, bio je okružen naoružanom bandom. Napadači su ga srušili na pod bez ikakve borbe. Camacho je naredio Jacksonu da ga ubije, ali kada je on počeo oklijevati, Camacho se obratio Cooku. No kada je Cook odbio, Camacho je zgrabio oružje i pokazao svima da se on ne šali. Rekao je da će ga od tog trenutka svi poštivati. Tijekom intenzivnog ispitivanja, Cook je bio ustrajan u tome da je Camacho izvršio ubojstvo. Njegova se priča podudarala s pričom Sama Wrighta. Nakon što su napustili kuću, Camacho je i dalje bio bijesan što je Wright pobjegao. Ali banda se nije bacila u potjeru za njim. Znali su da će se policija uskoro okupiti u Pleasant Grove-u. Umjesto toga, Camacho im je svima naredio da odu u Cookov stan, gdje bi onda on mogao odlučiti što im je činiti dalje. Camacho je shvatio da bi mogli ostati ondje zajedno s taocima. Paul Macaluso je bio pomoćni državni odvjetnik koji je pratio taj slučaj. Brinuli su se da ne dođe do ozljeđivanja nedužnih, jer su postojala 2 svjedoka ubojstva. Tijekom boravka u Cookovom stanu, Camacho je istrgnuo dijete iz majčinih ruku. Ugurao je prestravljenu Evelyn u spavaću sobu i ondje ju je silovao. Nakon toga je otišao iz stana da bi se pozabavio nekim drugim poslom u vezi s drogom. Cook je rekao agentima da je novi član bande, Spencer Stanley, bio pozvan da dođe u stan čuvati taoce, dok su oni Camacho raspačavali drogu. Juan Jackson nije ostao dugo. U strahu od vlasti očistio je oružje od otisaka prstiju, uzeo nešto gotovine i zauvijek napustio bandu. I dok je Stanley čuvao taoce, Cook i Camacho su otišli u hotel da bi obavili još jedan posao.
I dok se ondje nalazio, svega 2 dana nakon otmice, Camacha je nazvala njegova djevojka Wanda Jackson. Prenijela mu je kodiranu poruku. Hey, your big brother was just here? Yeah. Veliki brat se naravno odnosilo na savezne vlasti, to jest da je dolazio FBI. Ta ista osoba koja se bila zaklela FBI-u da nema pojma gdje se Camacho nalazi, kontaktirala ga je samo nekoliko trenutaka nakon što su agenti otišli. Njezino upozorenje je bandi dalo prednost. Camacho se vratio u Cookov stan. Rekao je Evelyn da se ne ljuti na nju, nego samo na njezinog supruga zbog novaca koji mu duguje. Rekao je da će pustiti i nju i Andrea ako obeća da se neće obratiti vlastima. Ona je pristala. Camacho je rekao da će ih odvesti na privatni aerodrom u Oklahomi i da će otamo letjeti u Kaliforniju. Na kraju zamornog ispitivanja, Cook je rekao agentima da Evelyn i Andre nikada nisu stigli u Kaliforniju. Za njih nikada nije ni postojao nekakav avion. Cook je znao gdje su ih ostavili, s druge strane teksaške državne granice, u blizini grada Ardmora. Tijekom boravka u pritvoru, Cook je uputio specijalne agente Josea Figueroa i Tessa Baileya na područje sjeverno od Dallasa. Izvukli smo Davida Cooka van na osnovi sudskog naloga i odveli smo ga u ured. Dao sam mu tramperice i majicu umjesto zatvorske uniforme. Ušli smo u moj auto i zajedno u koloniju u kojoj je bilo još 6 do 8 drugih agenata. Krenuli smo prema Oklahomi. Prema onome što je rekao Cook, Camacho je odvezao Evelyn i Andrea Banksa na jedno udaljeno mjesto. Vođa bande je obećao da će majka i dijete otputovati avionom njezinim rođacima u Kaliforniju. Zaustavili su se pored ceste i zajedno su krenuli prema šumi. Spencer Stanley je išao prvi, noseći trogodišnjeg Andrea. Dok su hodali sve dublje u šumu, Evelyn je primijetila da ne postoji prostor na koji bi avion mogao sletjeti. Onda je ugledala ruku. U trenutku je znala što to znači. Pala je u nesvijest od šoka. Ona i njezin sin ovdje su dovedeni da bi umrli. Spencer Stanley je pustio dijete da padne u jamu. Camacho je pucao 4 puta. Onda su bacili Evelyn povrh njezinog sina i pucali svi u nju. Potraga za Camachovim žrtvama započela je tijekom nepodnošljive vrućine kasnog ljeta. Slučaj savezne otmice eskalirao je i u slučaju ubojstva. Camacho je do tog trenutka ubio 3 ljudi. Ali ako agenti žele dokazati ovaj slučaj protiv ubojice, moraju pronaći trupla. Da bi ih pronašli, agenti su počeli pretraživati područje. I dok smo tako hodali iza cedrova, na jednom mjestu gdje je netko kopao, moglo se vidjeti uleknuće tla. Ovdje nije bilo trave. Kada su istražitelji stigli do mjesta zločina, prošla su već 3 mjeseca od ubojstava. Počeli su mukotrpno iskapanje.
Bili su pažljivi da im nešto ne promakne ili da ne unište dokazni materijal. Blizu površine agenti su našli čahure oružja kalibra 380. To se podudaralo s Cookovom pričom da je Camacho pucao iz malog poluautomatskog pištolja. Morate zapamtiti da se radilo o kraju kolovoza. Temperatura je bila oko 35 stupnjeva Celzijevih s 90% vlage. Nalazili smo se na području gdje je bilo drveće, tako da nije bilo strujenja zraka. Kopali smo neka 2 sata. Onda je jedan od agenata udario u nešto tvrdo. Još jedan udarac razbio je koru koja je bila poput školjke. Grozan smrad iznenada je svladao agente. I taj grozni smrad truleže ljudskog trupla dopirao je iz rupe. Tako da smo obojice iskočili iz rupe i otišli u grmlje povratiti. I onda smo se morali opet vratiti na posao. Prije nego što su zatrpali tijela Evelyn i Andrea, Camacho i njegovi ljudi prekrili su trupla pijeskom za mačke da bi prikrili smrad. Ali glina iz pijeska upila je vlagu iz trupla, zatim se stvrnula u čahuru u kojoj nije bilo zraka. Time je smanjila vrijeme raspadanja i očuvala je trupla za obdukciju. Cook je zatim odveo agente do obližnjeg jezera Texoma, jer je rekao da su ovdje članovi bande bacili oružje nakon ubojstava. Ronilački tim iz Državnog ureda za istrage pretražio je dno jezera. Pronašli su više čahura kalibra 380 i onda su našli pištolj. Fizički dokazi protiv Gina Camacha sada su bili čvrsti. Savezni agenti bili su sigurni da mogu dobiti parnicu. Ali Camacho je i dalje bio na slobodi, a agenti su saznali da je opet ubio. Cook je surađivao s agentima u lovu na Camacha. Vodio je istražitelje do mjesta gdje je pokopana Camachova zadnja žrtva. Cook je iznenadio agente s još jednom pričom o Camachovom teroru. Ovog puta Camacho je iskalio svoj bijes na ženi koja se zvala Pamela Miller. Agenti su se sada usredotočili na to gdje se nalazi njezino truplo. Agenti su saznali da je Pam Miller radila kao egzotična plesačica u striptease klubu u Dallasu. Susrela je Camacha i počela se družiti s njegovom bandom. Cook je rekao agentima da su se on i Miller pridružili Camachu jedne lipanske noći 88. Prošlo je svega 3 tjedna od kada je Camacho ubio 3 ljudi, no svejedno je riskirao i uputio se u Dallas zbog još jedne trgovine drogom. Kupac se pojavio u hotelskom baru i započeo je pregovore, no Pam je prekinula transakciju. Pam Miller je prepoznala kupca kao osobu koja je dolazila u klub gdje je ona plesala i prepoznala ga je, a to mu je i rekla: "Poznam vas, dolazili ste u klub." I to ga je naravno odvratilo od transakcije. Kupac je odustao. Camacho je pobjesnio na Pam zato što mu je upropastila posao. I Cook, i Pam, i Camacho su izišli iz hotela. Čim su došli u auto, Camacho je počeo tući Pam. Pam je onda nešto rekla o Camachu i napala njegovu muškost, što ga je onda samo još više razbjesnilo. I dok su se vozili, Camachov bijes je uzavreo.
Cook i Stanley su i ranije imali prilike vidjeti rezultate njegovog temperamenta. Camachovo brutalno ponašanje nije prestalo sve dok Pam nije izgubila svijest. Još uvijek bijesan, Camacho je naredio Cooku da zaustavi auto. Izvukao je Pam na cestu, položio njezino mlohavo tijelo iza stražnje desne gume i vikao je Cooku da krene unazad. Cook ga je poslušao. Odvezli su se do Stevenvilla. Otišli su u stan koji je iznajmio David Cook. Uzeli su Pamino truplo i stavili ga u bačvu od 200 litara. Stavili su tu bačvu u dvorište iza kuća. Povrh trupla su stavili vrećicu smeća tako da nitko ne vidi da se unutra nalazi truplo. Camacho, Stanley, Cook ondje su proveli vikend. Zabavljali su se dok Camacho nije odlučio da se riješi trupla. Pitali smo Davida, gdje ćete pronaći Pamino truplo, a on je rekao, nećete. Sasjekli smo je i stavili smo je u stroj koji radi piljevinu. Ja sam vozio auto, a Jose je bio na prednjem sjedalu. Pogledao sam Josea i on je pogledao mene. Nismo mogli vjerovati i skoro sam izletio s autoputa. Nisam mogao vjerovati ono što sam čuo. Kada se trebao riješiti trupla Pam Miller, Camacho je nazvao poznanika iz Dallasa i rekao mu da unajmi stroj za usitnjavanje drveta i da ga doveze u Stevenville. U ponedjeljak je poznanik donio stroj. Camacho i njegova banda uzeli su sjekiru i bačvu s truplom i odvezli su se na obiteljsko imanje obitelji Cook. Komadi su trebali biti mali da bi stali u stroj. Cook je odveo FBI agente na jedan šumoviti predio na posjedu gdje su truplo zdrobili u prah. Činilo se nemogućim da bi mogli pronaći ikakve ljudske ostatke. Ne samo da je stroj pretvorio truplo u kašu, nego su sad već prošla 2 mjeseca od tog podmuklog čina. U skladu s Cookovom pričom, agenti su pretpostavili gdje je stroj izbacivao otpad. Postavili su mrežni sistem i počeli su temeljito pretraživati mjesto zločina. Označili smo svaki pravokutnik i zatim smo odredili da se svakim kvadrantom pozabavi drugi agent. Bacili su se na ruke i koljena s aparatom za šišanje trave i zidarskom žlicom i prošli su to područje režući travu do tla, do razine zemlje. Taj proces potrajao nekoliko sati, ali trud se isplatio. S tla su agenti skupili trunke kostiju i tkiva. U krošnjama iznad tog područja pronašli su još tkiva koje se sasušilo na suncu. Svaki komadić je bio stavljen u najlon vrećicu i označen ovisno o mjestu gdje je pronađen. Agenti su isto tako otkrili zube. Usporedbom sa zubarskim kartonom Pamele Miller došli su do pozitivne identifikacije žrtve. To otkriće potvrdilo je Cookovu priču. 20-godišnja Pamela Miller je bila Camachova 4. žrtva u isto toliko tjedana. No njezin je ubojica još uvijek bio na slobodi. I svakim danom na slobodi Camacho je predstavljao prijetnju za bilo koga tko mu se nađe na putu. Ali uskoro je uslijedila prijelomna točka kada je obitelj Spencera Stanleya, člana bande koji je pomogao Camachu da ubije 3 žrtve, kontaktirala FBI. Dojavili su agentima da se Stanley skriva u kamp prikolice u gradu Huntsvilleu. Stanley je rekao istražiteljima da je bacio pištolj kalibra 357, koji je Camacho koristio za ubojstvo Davida Wilburna, u jezero Ray Hubbard, nedaleko od Dallasa. FBI ronilački tim je pretražio dno Teksaškog jezera.
oružje nikada nije pronađeno. Ali pronašli su čahure tog pištolja kalibra 357 i nekoliko neiskorištenih metaka. Pronađene metke odnijeli su na analizu aktivacije neutrona. Agenti su se nadali da će se meci iz jezera Ray Hubbard podudarati s metkom koji ubio Camachovu prvu žrtvu, Davida Wilborna. Analiza aktivacije neutrona temelji se na činjenici da se olovni meci proizvode u serijama i da je svaka serija olova jedinstvena. FBI ispitivači su trebali pripremiti metke za testiranje odstranjivanjem zrna od čahure i pripremom za transport u nuklearni reaktor. Olovni uzorci svakog metka spuštani su u središte reaktora. Uzorci su apsorbirali neutrone i postali su radioaktivni. Izmjerili su radioaktivnost i dali točno očitanje kemijskih elemenata koji su pronađeni u olovu. Ispitivači su zaključili da su meci iz jezera Ray Hubbard i iz Wilbornovog trupla identični. Iako su imali sve više fizičkih dokaza protiv Camacha, time nisu bili ništa bliže lociranju bjegunca. FBI je preko doušnika saznao da je Camacho pobjegao u Meksiko. Vlasti SAD-a su tražile da ga meksičke vlasti uhite i predaju, no one nisu bile u mogućnosti surađivati. Tvrdile su da grad u kojem je odsjeo Camacho kontroliraju dobro naoružane narkoglavešine. FBI-u je trebao drugi plan da izvedu vođu bande pred lice pravde. Nakon 4 ubojstva u SAD-u, trgovac drogom Gino Camacho pobjegao je u Meksiko, gdje je bio nedostupan FBI-u. Ali bez svoje bande ili trgovine drogom koje ga podržavaju, ponestajalo mu je novaca. Kada je došlo proljeće 1989. Camachu je očajnički trebao novac. S obzirom da se bojao prelazaka u SAD, tražio je posrednika koji bi imao kontakte za distribuciju narkotika. Posrednik, na kojeg je Camacho naletio, radio je kao doušnik za Agenciju za narkotike Sjedinjenih Država. Doušnik je javio policiji da osoba koja se zove Gino želi dogovoriti posao s drogom. Agent John Land znao je da FBI traži Gina Camacha. Sumnjajući da je baš on taj Gino Camacho, Land je rekao doušniku da želi probati obaviti taj posao. Land je zatim nazvao FBI agenta Tessa Baileya. John mi je rekao kako izgleda da je ovo Gene Camacho. Nabavio sam fotografiju Camacha za Johna, koju je zatim on pokazao svom doušniku, a doušnik je potvrdio da je zaista osoba s kojom se susreo. Da bi ga namamili preko granice, FBI je ponudio Camachu posao koji nije mogao odbiti. Njihov je doušnik rekao Camachu da američki trgovac želi kupiti marihuanu u vrijednosti od $1.000.000. Ali trgovac je želio završni dio posla dogovoriti osobno. Doušnik je rekao Camachu da će mu trgovac platiti $100,000 unaprijed prilikom susreta na granici. Ali u policijskoj klopci postojao je jedan problem. Agentima na terenu je trebalo omogućiti identificiranje bjegunca među drugim osobama koje prelaze granicu. Doušnik je poslao Camachu odjeću za koju je rekao da će trgovcu omogućiti da ga prepozna. Tim za uhićenja zapamtio je odjeću: havajska košulja, plave kratke hlače i zelena bejzbol kapa sa širokim obodom.
Nitko nije mogao biti siguran hoće li iskusni švercer poput Camacha biti previše sumnjičav da bi obukao tu odjeću. Znali smo da imamo samo jednu priliku. Jednom kad shvati da mu je namješteno, doušnik će biti ubijen, a on bi postao još pažljiviji nego što je prije bio, prilikom bilo koje transakcije koja bi nam pružala mogućnost da ga uhitimo. Tako da smo sastavili veoma detaljne planove za uhićenje. Onog dana, kada je trebalo obaviti posao, agenti su promatrali granični prijelaz da vide hoće li se Camacho pojaviti. Nadali su se da će ga moći pronaći u gomili pomoću odjeće koja je krijumčaru bila poslana. Tim za uhićenja ga je spazio. Camacho nije shvatio da cijela lokacija vrvi od saveznih agenata, koji su bili obučeni kao patrolna straža, turisti i prolaznici. Praveći se da je turist, on je mirno krenuo preko mosta koji se protezao granicom. FBI agenti koji su nosili uniforme graničnih patrolnih stražara prišli su u Camachu. Bjegunac se pravio da je hladnokrvan i dao im je lažno ime Tomas Sanchez. Kada su agenti tražili da im predoči neki dokument, tvrdio je da nema niti jedan. On je bio američki turist koji se vraćao s jednodnevnog puta u Meksiko. Agenti su ga pozvali na ispitivanje. Krenuo je bez suprotstavljanja jer je bio uvjeren da se radi o manjem nesporazumu. Camacha su odveli u ured granične patrole i uzeli su mu otiske prstiju. Bailey ga je pustio da čeka preko 2 sata, dok su agenti čekali da kompjutor usporedi otiske prstiju. Obratio sam mu se s Tomas Sanchez i on se na to odazvao. Rekao sam mu, znate, uzeli smo vaše otiske prstiju, unijeli smo ih u računalo u FBI-u i ono kaže da vi niste Tomas Sanchez, nego Gino Camacho. Rekao je, pa ako računalo kaže, mora da je tako. Ali Camacho je nijekao da zna išta u vezi s ubojstvima. Do samog kraja nikada nije priznao da je na ikakav način bio uključen u otmice ili ubojstva. Tvrdio je da mu je FBI namjestio te zločine. S granice je premješten u zatvor, optužen je za ilegalno posjedovanje oružja, zavjeru u vezi s otmicom i ubojstvo. Camacho i ostatak njegove bande bili su izvedeni pred lice pravde. Spencer Stanley je dobio doživotnu zatvorsku kaznu za 3 ubojstva. Juan Jackson je isto tako dobio doživotni zatvor. Brzi Eddie Cummings i Larry Merrill su svaki dobili 8 godina. Sam Wright je morao odsjediti svoju prethodnu kaznu u zatvoru i povrh toga još neko vrijeme zbog bijega. Ali za samo Camacha državni tužitelji su tražili smrtnu kaznu. Pomoćni državni odvjetnik Paul McCluso je radio s državnim tužiteljima na stavkama ubojstava. Okosnica slučaja bila je Camachov predomišljaj. Znali su od samog početka zašto su išli u Oklahomu. I nisu namjeravali odvesti malenog dječaka. I nisu namjeravali odvesti tu ženu onamo da bi ih ukrcali na nekakav avion koji ih je trebao prebaciti u Kaliforniju, na sigurno. U stvari, i prije nego što su krenuli, znali su da će ih ubiti. Kupili su lopate. Kupili su šljunak za mačke da bi s njim prekrili trupla. I kad su stigli u taj motel u Ardmoru, poslali su Stanleya da počne kopati grob. Zato što za to može postojati samo jedan razlog. Tužiteljstvo je moralo dokazati da je postojalo i više od predomišljaja. Zbog tog je razloga Camachu suđeno prvo na osnovi optužbi za ubojstvo. Na odvojenim procesima Gino Camacho je proglašen krivim za ubojstvo i otmicu. Kazna je izvršena 10 godina nakon smrti Andrea i Evelyn Banks i Pamela Miller.
26. kolovoza 1998. Gene Camacho smaknut je smrtonosnom injekcijom.